بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا يا كريم. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegove časne i plemenite ashabe i sve one koji slijede njegovu put do sudnjega dana. Amin ya rabbal alamin. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pouči korisnim znanjem i da nas okoristi onim čime smo naučili i da nam poveća korisno znanje i dobro djelo. Amin ya rabbal alamin. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je svoje savršene mudrosti stvorio prvog čovjeka Adama alaihi salatu wassalam i postavio ga je namjesnikom na zemlji. Kao kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. I kada reče tvoj gospodar melekima: ja ću postaviti na zemlji namjesnika koji će uspostavljati red na ovoj zemlji, koji će sprovoditi Allahov šerijat, Allahov zakon i Allahov vjeru na zemlji. I to je red na ovoj zemlji, draga moja braćo. To jeste sprovođenje Allahovog subhanahu wa ta'ala zakona i Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Ljudi su, odnosno čovječanstvo je obožavalo Allaha subhanahu wa ta'ala 10 ravnih stoljeća, onako kako im je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Kako se prenosi od Ibn Abasa radijallahu anhu kod imama Buharije. Zatim, šejtan nije ostavio ljude u ovom rahatluku i ovom miru da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, već je počeo da im na razne načine kvari i ruši njihovu vjeru. Kako se to dogodilo? Nekoliko dobrih i pobožnih ljudi iz Nuhovog naroda je preselilo na ahiret. Njihov narod je mnogo žalio i tugovao za njima zbog njihove dobrote i pobožnosti koje su imali kod sebe. Da bi ugasili tu žalost na neki način, šejtan im je dao prijedlog i prišao im je sa te strane da bi iskoristio ovu priliku. Pa im je objavio da naprave i sačine likove ovih ljudi u obliku kipova i da ih postave na mjestima na kojima oni sjede i sjele. Kako kada bi god vidjeli ove pobožne ljude, da su njihove likove, da bi se njihova žalost prema njima i za njima umanjila i kako bi se podsjetili na njihova dobra djela, kako bi to poticalo da što više čine dobra djela Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako je bilo dok je ova generacija živjela koja je napravila te kipove. I zato je služilo. Međutim, kada je ta generacija koji su napravili kipove preselila i umrla, otišla svome gospodaru, došli su drugi njihovi potomci koji su zaboravili, odnosno nisu znali zbog čega su oni napravili te kipove. Zatim šetan koristi priliku, izuzetno zlatnu priliku da ostvari svoj cilj i kaže im: vaši preci, vaši djedovi, oni su obožavali ove kipove, oni su ih molili, upućivali im molbu, oni su tražili od njih pomoć, oni su ih liječili i tako dalje. Tako da su im oni povjerovali i tako po prvi put na ovoj zemlji, draga moja braćo, se pojavljuje širk, odnosno pripisivanje Allahu subhanahu wa ta'ala druga. Odnosno pripisivanje bilo koje vrste ibadeta nekom drugom pored Allaha subhanahu wa ta'ala. O ovome nam govori Ibni Abbas u predaji koju bilježi imam Buhari u svojem sahihu. Pa kaže Ibni Abbas fi qavlihi ta'ala: وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدَّ وَلَا سُوَاعَ وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرَ. Kaže Ibni Abbas, tumačeći i govoreći o riječima uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, koji prenosi riječi Nuhovog naroda da su govorili: nikako nemojte ostavljati vaša božanstva i nemojte ostavljati Vada, ni Suva'a, ni Jegutha, ni Jauha, ni Nesra. Kaže Ibni Abbas, ovo su imena dobrih ljudi iz Nuhovog naroda, koji kada su preselili, šetan je došao u Nuhovom narodu i rekao je: napravite kipove u obliku ovih ljudi i postavite ih na mjesta gdje sjedite i gdje boravite i gdje sjelite, kako bi ugasili tu žalost prema njima i umanjili žalost prema njima. I tako si uradili, kaže Ibn Abbas. Pa kada su preselili ova generacija, došla je druga generacija koji su ih, kada se uzdiglo znanje, oni su počeli obožavati
ove ekipove. Pouke iz ove priče. Prva stvar, saznali smo na koji način je nastao širk, odnosno pripisivanje Allahu subhanahu wa ta'ala druga, po prvi put na zemlji. To, sebeb toga jeste pretjeravanje u veličanju dobrih ljudi. Dobri i pobožni ljudi imaju mjesto u islamu, imaju poštovanje. I poštovanje dobrih ljudi je od poštovanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, ne smije da se prelazi granica. I vidimo kada su ovi prešli granicu, do čega je to dovelo do najvećeg grijeha. Druga pouka koju izvlačimo iz ove priče jeste da je uzrok nastanka najvećeg grijeha ubacivanje novotarija u vjeru. Ovi koji su napravili ove ekipove, oni su imali lijepu namjeru i dobar cilj. Htjeli su da ih podsjećaju ti njihovi likovi na njihova dobra djela kako bi oni činili dobra djela. Međutim, to je kasnije dovelo da su oni počeli obožavati te ekipove i tako je na taj način nastao po prvi put najveći grijeh na zemlji. Iz dobre namjere. Zbog toga vjera, draga moja braća, je usavršena. Jedini zakonodavac u vjeri jeste Allah subhanahu wa ta'ala i poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I niko ne smije, niti je dozvoljno dodavanje, niti oduzimanje od ove uzvišene Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Bez obzira da li neko ima lijepu namjeru ili dobar cilj sa tim dodavanjem, odnosno oduzimanjem. Zatim je Allah subhanahu wa ta'ala, kada je prvi put širk nastao na zemlji, Allah je poslao prvog poslanika. To jeste Nuha alaihi salatu wasalam. Kao kaže Allah džšanu u suri Al-A'raf, لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ Malekum ilahi gajru. Kaže Allah šanu, mi smo poslali Nuha alaih salam, njegovom narodu. I on je govorio, o narode moj, samo Allaha obožavajte. Vi nemate drugo obožanstvo osim Allaha subhanahu wa ta'ala. I Nuh je prvi poslanik na osnovu hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje on kaže, ja Nuh, innaka anta awwalu rusuli ila ahli l-ard. Da će ljudi na kijametskom danu govoriti, Nuhu alaih salam, o Nuhu, doista si ti prvi poslanik stanovnicima zemlje. Nuh alaihi salatu wasalam je ostao pozivajući svoj narod u obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala i ostavljanje širka. 950 godina. 950 godina je ostao pozivajući Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru i upozoravajući na pripisivanje Allahu druga. Međutim, kada su oni prešli svaku granicu u griješenju i u širku, Allah je uništio na taj način što je poslao poplavu koja nije ostavila ni jednog nevjernika na zemlji. Spasili se samo Nuh alejhi salatu vesselam i oni koji su mu povjerovali. Kao kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. Mi smo poslali Nuh alejhi salatu vesselam njegovom narodu i on je ostao među njegovim narodom 950 godina. فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ. Zatim ih je obuhvatio i zahvatio veliki potop zbog toga što su Allahu subhanahu wa ta'ala pripisivali druga. Nuh alejhi salatu vesselam se stoga smatra drugim ocem čovječanstva. Zbog toga što je nakon potopa ostao samo oni vjernici od cijelog čovječanstva. Od njega je poslije nastalo čovječanstvo, dakle, po drugi puta. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala, kada bi god se pojavio širk i pripisivanje Allahu subhanahu wa ta'ala druga, slao novog poslanika. Tako je poslao poslije Nuh alaihi salatu wasalam, Huda alaihi salatu wasalam, njegovom narodu Ad, koji se zvao Ad. Pa kaže Allah Žešanuhu, wa ila Adina kahum Huda. A Adu smo poslali njihovog brata Huda, koji mi je govorio, o narode moj, obožavajte Allaha, vi drugog božanstva osim njega nemate. Zatim je ovaj njegov narod je kažnjen strašnim vjetrom, koji je trajao 7 noći i 8 dana. I ništa od njih nije ostalo, osim njihovi pusti, stanovi i kuće. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala šale Salih alaihi salatu wasalam. Salih alaihi salatu wasalam, narodu koji se zvao Thamud, koji je isto upozoravao na širk i da pripisivanje Allahu druga je najveći grije i pozivao je u jednoću Allaha subhanahu wa ta'ala i da su ljudi obavezni da obožavaju samo Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kaže Allah šanu, وَإِلَا ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا. I Semudu smo poslali njihovog brata Saliha, koji je govorio, obožavajte Allaha, vi drugog božanstva osim njega nemate. Salihov narod je boravio dana, je živio na teritoriji, na jednom dijelu teritoriji današnje Saudijske Arabije. I njihovi stanovi, i njihove kuće
koje su uklesane u stijene i dan danas postoje. Ostavio je Allah subhanahu wa ta'ala. Dokaz do sudnjega dana kako Allah Dželešanu postupa sa onima koji ne vjeruju u poslanike. Dakle, kao što znamo, Allah je uništio i ovaj narod. Nakon što im je Salih donio jasne dokaze, nakon što im je Kamila izašla živa iz stijene i pored toga su je zaklali i nisu vjerovali Salihu alejhi salatu vesselam, onda je Allah kaznio strašnim glasom i jakim potresom od koje su svi umrli. I njihove kuće uklesane u stijene i dan danas postoje koje sam ja lično posjetio. I Allah Dželešanu upozorava Arape kojima je poslao Muhammeda sallallahu alejhi wasallam. Jer oni su prolazili ovim mjestom. Oni su gledali ove kuće i znaju ko je taj bio narod. I znaju da je Allah subhanahu wa ta'ala uništio. Pa im je govorio: "Wa innakum latamurruna alayhim musbihina wa bil-layli fala taqilun." Vi prolazite tim mjestima gdje gledate kako je Allah uništio prijašnje narode i preko noći i preko dana. Pa zašto ne razmišljate da može Allah subhanahu wa ta'ala da kazni i vas ukoliko ne budete vjerovali u Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kao što je kaznio Salihov narod Thamud kada nije povjerovao u Salih alaihi salatu wa sallam. A Arapi nevjernici su bili bliži Allahove kazni zbog toga što je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam na višem stepenu od Saliha sallallahu alaihi wa sallam. Zatim poslije toga dolazi i Allah šanu šale Ibrahima alaihi salatu wa sallam. Mi smo spomenuli dva poslanike između Nuha i Ibrahima. Da li je bilo još, Allah najbolje zna. Ovo su oni koji su spomenuti u Kur'anu. A koliki je period između Nuha i Ibrahima alaihi salatu wasalam? Zato nalazimo dokaz od poslanika sallallahu alaihi wasalam u hadisu od Ebu Umame kod imam Hakima. Da je čovjek pitao poslanika sallam: "Ja Rasulallah, e nebijun kjane Adem alaihi salatu wasalam?" O poslaniće, da li je Adem bio vjerovjesnik? Poslanik reče: "Da, bio je vjerovjesnik, Allah je govorio sa njim i podučavao ga je." Kem kane bejne u obejne Nuh? Pita ovaj čovjek poslanika koliko je bilo između Adema i Nuha alejhi salatu vesselam. To smo već saznali. I ovo je drugi dokaz koji nam govori o tome. Kaže, bilo je 10 qurun. Kaže, bilo je 10 stoljeća. 10 stoljeća između Adema i Nuha alejhi salatu vesselam. I 10 stoljeća su ljudi obožavali samo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže ovaj upitanik, kaže: "وكم كان بين نوح وابراهيم?" A koliko je bilo između Nuha i Ibrahima alejhi salatu vesselam? Kaže poslanik: "10 qurun." Iz ovog dokaza od 10 stoljeća, kaže poslanik sallallahu alejhi vesselam. Iz ovog hadisa saznajemo da je od Adema alejhi salatu vesselam do Nuha bilo 10 stoljeća. A od Nuha do Ibrahima sallallahu alejhi vesselam također 10 stoljeća. Ibrahim alejhi salatu vesselam, Allahov prijatelj, jedan od najodabranijih poslanika, dakle poslije Muhammeda s.a.v. najbolji poslanik od svih poslanika koje je Allah subhanahu wa ta'ala poslao. Poslan je i mnogobošcima u Iraku, koji su obožavali sunce, mjesec, zvijezde i ostale nebeske planete. I pripisivali ovim planetama ibadet. Ibrahim a.s. je koristio različite načine da ih ubijedi i da ih odvrati od pripisivanja Allahu druga i da obožavaju samo Allah subhanahu wa ta'ala. Rasprave koje su tekle između Ibrahima alejhi salatu vesselam i između njegovog naroda u Iraku su poznate u Kur'anu i na mnogim mjestima spomenute. I o njima sada nećemo govoriti jer to može da se govori na jednom posebnom predavanju. Mi ćemo sada se osvrnemo na Ibrahima alejhi salatu vesselam ukratko i na njegovu misiju. Nakon što je pobio sve njihove dokaze, Ibrahima alejhi salatu vesselam sa svojim bratićem Lutom i sa svojom ženom Sarom odlazi i čini hidžru iz ovog nevjerničkog mjesta u Šam, to jeste Palestinu i predio koji se nalazi oko nje. Zatim Ibrahim a.s. za vrijeme svog boravka u Palestini otišao je svojom ženom Sarom u Egipat, gdje je vladao veliki tiranin. Njegova žena Sara je bila jedna od najljepših žena na zemlji. I ovaj hadis o dolasku Ibrahim a.s. radi Sare u Egipu bilježe Buhari i Muslim. I on je vjerodostojan. Kada je ovaj tiranin čuo za dolazak Ibrahim a.s. i da ima takvu sa sobom lijepu ženu, naredio je svojim slugama da mu dovedu tu ženu. Oni su je priveli kod njega i on je htio da počini blud sa njom. Međutim, Sara je počela da klanja i kada bi molila Allaha subhanahu wa ta'ala da ne dozvoli ovom kafiru da je ponizi i da je obeščasti. Kada bi god krenuo sa svojom rukom ovaj nevjernik prema Sari, alejhi salatu vesselam, uzela bi mu se ruke i ukočila bi mu se. Pa je molio Saru da zamoli Allaha da mu se opusti ruka.
I ona je zamolila tako tri puta. Zatim je on rekao svojim slugama, vodite ovo, vi mi niste doveli ženu, vi ste mi doveli šeitana. Vodite je odavde i dao joj kao hediju slugu koja se zvala Hadžer, koptkinja, kršćanka. Zatim, nakon što Ibrahim a.s. sa svojom Sarom, svojom ženom Sarom nije imao djece, ona je dala i poklonila svoju slugu Hadžer Ibrahimu a.s. za drugu ženu. Ibrahima a.s. Allah dželešanuhu u staroti počašćuje sinom sa Hadžerom koji se zvao Ismail. Međutim, kada je rodila Hadžer sina, njegova žena Sara je postala ljubomorna, proradila je ljubomora sada. I zaklala se da neće živjeti zajedno sa Hadžerom. Tako da je Ibrahim a.s. bio primoran da svoju ženu Hadžer i svoga sina Ismaila, prvog sina, uzme i da ih dovede na mjesto gdje se danas nalazi Allahu subhanahu wa ta'ala kuća, odnosno Kaaba, na mjesto gdje je danas današnji grad Mekka. Tada je bilo ovo mjesto pustinja. Niti je imalo vode, niti stanovnika, niti išta. I Ibrahim a.s. ostavlja svoju ženu i sina Ismaila u neposrednoj blizini gdje se danas nalazi voda Zemzem. Ostavio je sa njima posudu vode i posudu hurmi. I krenuo je da se vraća. Hadžer je trčala za njim i slijedila ga, govoreći, kuda ideš? Zašto nas ovdje ostavljaš u ovoj dolini gdje ništa nema? On se nije okrećao i samo je išao svojim putem. Nekoliko puta je ponovila ovo Sara, Hadžer, dok nije na kraju rekla, Allahu amarake bihada, da li ti je Allah ovo naredio Ibrahime? On reče, naam, da, Allah mi je ovo naredio. Ona je rekla, ako je tako, idan la yudayyuna, onda nas Allah neće ostaviti. Ovu priču bilježi imam Buharija tako da u njenu vjerodostojnost nema sumnje. Međutim, ona je duga priča i zbog toga ne navodimo na arapskom jeziku. Zatim, Ibrahim a.s. je otišao kada se uspeo na brežuljak gdje ga nisu vidjeli njegova žena Hadžar i Ismail, okrenuo se prema Meki i počeo da moli sljedećom dovom. Rabbana inni eskentu min zurrijeti biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. Gospodaru naš, doista sam ja nastanio u ovoj dolini u kojoj se ništa ne sije, dio svoga potomstva. Nastanio sam i kod tvoje svete kuće da bi obavljali namaz. Gospodaru naš, ti učini da srca nekih ljudi žude za njima i obskrbi ih raznim blagodatima da bi bili zahvalni. Ovo je dova koju Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu, koju je Ibrahim a.s. tada proučio. Ibrahim je otišao. Hadžera i Ismail su jeli. Hadžera je jela ono što je imala od hurmi i pila tu vodu dok nije nestalo i hurmi i vode. I dijete je počelo da plače i da se savija od žedi i od gladi. Hadžer je počela da traži izlaz i popela se na njoj najbliže brdo koje se zove Safa. Popela se na to brdo gledala, gledajući da li ima ikoga da ju pritekne u pomoć. Nije vidjela nikoga. Pa se spustila sa ovog brda u dolinu. Kada je bila u dolini, nije vidjela svoga sina. Pa je trčala da se što prije uspjene na sljedeće brdo da bi pogledala svoga sina i da vidi ima li ikoga sa tog brda. Nije nikoga vidjela, nikada se popela na brdo drugo koje se zove Merva. Tako je 7 krugova išla. Hadžer alejhi salatu vesselam, potrištena, jadna, tužna, žedna i gladna. I kada je završila 7. krug, čula je neki glas. Rekla je sebi, ps, Sahin, šuti, saslušaj. Pogledala je prema svome djetetu i vidjela je meleka. Zatim je otišla tamo i čeprkala onda gdje je bio melek i odatle je izašla voda. Voda Zemzem. Ona se obradovala toj vodi toliko, jer je to, u tome je bilo i spas njenog života i života njenog djeteta. Pa je počela da je gomila, da ne bi ta voda negdje otišla. Kaže poslani Sulem, rahim Allahumma Ismail. Kaže poslani Sulem, neka se Allah smiluje majki Ismailovoj, da je pustila vodu da teče, bila bi voda koja teče kao rijeka. Međutim, ona izbojadni da je ne ode ta voda, gomilala je i spriječavala da ide svojim tokom. Tu je umu Ismail, majka Ismaila, napila se vode, nahranila svoje dijete, zatim se tu nastanilo pleme koje se zove Džurhum i tražili su izun od nje da se nastane u njihovoj blizini, ona im je dozvolila. Od tog plemena Ismail kada odraste se oženio, a Hadžer, Allah joj se smilova, je preselila na ahiret. Ibrahim a.s. dolazi svome sinu Ismailu kući i nalazi ga kod kuće, našao njegovu ženu.
I pita je kako živite. Ona kaže, živimo teško i počela se jedati na težak život. Ibrahim a.s. je rekao, kada dođe tvoj čovjek, muž, poselami ga i recimo neka promijeni prag svoje kuće. Kada Ismail došao, ovo je sve u Buhari, dakle ova priča. Kada Ismail došao, ona mu ispričala šta se dogodilo. Šta je rekao taj čovjek? Ona je rekla, rekao ti je da promijeniš prag svoje kuće. On je rekao, to je moj otac Ibrahim i naredio mi je da te otpustim. Idi svojoj kući. Zatim je ženio drugu ženu. Ibrahim a.s. kada je došao drugi puta, isto tako nije našao svoga sina kući. Već je našao također njegovu drugu ženu. Pitao je kako živite. Ona se počela hvaliti i zahvaljivala Allahu subhanahu wa ta'ala. Iako su živjeli teško i siromašno. On je rekao, kada dođe tvoj muž, poselami ga i recimo neka pričvrsti prag svoje kuće. Kada Ismail došao, ona mu je prenijela što je rekao i on je rekao, to je moj otac i naredio mi je da te zadržim kod sebe za svoju ženu. Jer te je pohvalio i dopalo mu se to svoje zahvaljivanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim Ibrahim a.s. dolazi treći puta svome sinu, a on je živio u Palestini, u Šamu. Dolazi treći put svom sinu i nalazi ga kod Kjabe gdje delja on i oštri svoja koplja. Kad ga Ismail vidio, ustao je i postupio onako kako postupa otac sa sinom, odnosno sin sa ocem, ispitali se i izgrlili se. Ibrahim a.s. reče, ja Ismail, o Ismaile, Allah mi je naredio da napravim u ovoj dolini sveti hram, mesdžid, prvi mesdžid koji je postavljen na zemlji, da bude mjesto gdje će ljudi obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala do sudnjega dana. Da li ćeš mi pomoći u tome? On reče, da, svakako ću ti pomoći. I Ismail je dodavao i počeo donositi kamenje, a Ibrahim a.s. je zidao Kjabu. Dok su gradili Allahovu kuću u Kjabu, oni su govorili, Rabbena taqabbal minna innaka antas samiul alim. Gospodaru naš, primi ovo od nas, primi ovo dobro djelo, ukabuli ovo djelo. Doista ti sve čuješ i ti sve vidiš. Rabbena, وَبَعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ. Gospodaru naš, Rabbena, وَجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ. Gospodaru naš, učini nas tvojim odanim robovima. وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ. I učini da od naših potomaka bude jedan dio koji je odan tebi. وَتُبْ عَلَيْنَا. I primi našu teubu. I uputi nas da ti se kajemo. إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Doista ti primaš teubu i ti si milostiv. Gospodaru naš, pošali ovom narodu rasulem minhum, poslanika jednog od njih koji će im čitati i citirati tvoje ajete i dokaze i koji će ih podučavati knjigom i mudrošću. Innaka antal azizul hakim, doista si ti silan i mudar. Kaže imam Tabari da ova dova Ibrahima i Ismaila, Allahu moj pošali njima poslanika jednog od njih, da je to dova našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ja sam dova Ibrahima alejhi ve sellem i radosna vijest Isa alejhi ve sellem. Zatim kada je ljubav prema Ismailu zauzela veliko mjesto u srcu Ibrahima alejhi ve sellem, a on je Allahov prijatelj, onda je Allah subhanahu wa ta'ala htio da iskuša ljubav Ibrahima alejhi ve sellem prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, pa mu je naredio u snu da zakolje tog svog dragog sina Ismaila. Kao kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَلَمَّا بَلَغَ مَعُهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. I kada mu poče Ismail pomagati u poslovima i kada je odrastao, reče mu Ibrahim a.s. O sinčiću moj, ja sam vidio u svom snu i naređeno mi je da treba da te zakoljem, pa šta ti misliš o tome? On kaže, ja ebeti fa'al ma tumer, o oče moj, radi onako kako ti se naređuje. Inša Allah, ako Bog da ćeš me naći strpljivi. Felema Eslema, kada se obojica pokorili i kada ga je Ibrahim a.s. prinio i pribio mu čelo u zemlju, na Dejnahu, pozvali smo ga mi, ja Ibrahim, o Ibrahime, kad sad doktor Roja, ti si istiniti smatra objavu koju smo ti pokazali u snu, inna kedalik nezim muhsirin, i mi tako nagrađujemo dobre robove, doista ovo bilo veliko iskušenje, o Fedejna u Bidibihin Avim, a mi smo ga velikim kurbanom zamijenili, to jeste ovnom kojeg je Ibrahim a.s. tada zaklao. Ibrahim a.s. i Ismail su se pokorili i pokazali su da je ljubav prema Allahu veća od ljubavi prema sinu. Zbog toga nije imao nikakve koristi da ga zakole izvršenja ovog čina. Jer je Ibrahim bio spreman na to. I zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala je spriječio da to učini. S druge strane,
Allah Đelešanuhu na kraju i pri kraju života Ibrahima a.s. šalje mu meleke koji ga raduju sinom Ishakom, kojeg će on imati sa svojom ženom Sarom, nerotkinjom, starom ženom. Sara nije mogla vjerovati da se može takvo nešto dogoditi. Pa je rekla, elidu ane ađuz, jadna ja, kako ja da rodim u starim danima. A i ovaj moj muž je star. Doista je ovo čudna stvar, kaže Sara. Kalu je tađe bine mine mrilla. Meleki joj rekoše, za se čudiš Allahom subhanahu wa ta'ala davanju Allahovoj moći. Rahmetullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bejti. Allahova milost i blagoslov neka je na vas, o vjerovjesnička porodico, innehu hamidun međid. Doista je on dostojan hvale. Doista Allah subhanahu wa ta'ala dostojan hvale. Sada imamo dva sina Ibrahima alaihissalatu wassalam. Ismaila i Ishaka. Ishak u Palestini. Ismail u Mekki. Od Ismaila su Arapi. Od Ishaka su Benu Israili. Benu Israil. Odnosno sinovi Israila, odnosno Jevreji. Allah Želešanuhu od loze i od poroda Ishaka redovno šalje poslanike. Pa tako Ishakov sin Jakub je poslanik. Zatim Jakub ima 12 sinova. Jedan od tih je Jusuf alejhiselatu vesselam, poslanik. I oni će se kasnije iz Palestine preseliti u Egipat da žive. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala redovno Jevrejima, odnosno sinovima Israila, a Israil je Jakub, šalje poslanike. Poslao im je Musa alejhiselatu vesselam. Poslao im je Haruna. Poslao im je Ejuba. Poslao im je Junusa. Poslao im je Davuda. Poslao im je Sulejmana. Poslao im je Jahju, poslao im je Zekeriju, poslao im je Isa. Ovo su sve poslanici poslani sinovima Israilovim, Jevrejima. Ovo su poslanici koje Allah spomenuo da su im njima poslani. A oni koje Allah subhanahu wa ta'ala nije spomenuo, mi o tome nemamo znanja, a možda ih je bilo mnogo. Tako da je Allah Dželešanuhu sinove Israila, odnosno Jevreje, počastio nad svim ostalim narodima toga vakta. I redovno im slao poslanike, a to je najveća počast. Kao kaže Allah Dželešanuhu, لَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ. Mi smo sinovima Israilovim dali knjigu, وَالْحُكْمَ i vlast, وَالنُّبُوَ i vjerovjesništvo, وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. I uzdigli smo ih iznad svih naroda toga vremena. Zatim objavio je dvije najveće knjige poslije Kur'ana. Objavio je Tevrat Musa alejselatu vesselam. Objavio je Injil Isa alejselatu vesselam. Ovo su sve počasti ovom narodu. Međutim, da vidimo kako je ovaj narod uzvratio na ove blagodati. Ovo su najveće blagodati kojima može biti počašćen jedan narod. Međutim, ovaj narod je u prirodi tvrdoglav, je u prirodi neposlušan. I o svojstvima Jevreja Allah Dželešanuhu govori na mnogim mjestima u Kur'anu, a posebno u suri Al-Baqara. I o tome, inša Allah ta'ala, molim Allah Dželešanuhu da nam olakša da govorimo šta Allah subhanahu wa ta'ala govori o njima u Kur'anu i kako ih podsjeća na blagodati kojima ih je počastio. Oni su na sve to odvraćali, draga moja braćo, nezahvalnošću i nepokornošću. Veoma mali broj njih je bio pokoran poslanicima. Čak su ubijali poslanike. Kaži sam su učenici, 34 poslanika ubili. Jahju i Zekeriju su zaklali. Isa alejhiselatu vesselam su pokušali ubiti. Nisu izvršavali Allahova naređenja koja im je on naređivao preko njegovih poslanika. Nego su ustrajali u griješenju. Počeli su obožavati tele, a Musa i Harun su bili među njima. Najveći grijem su počinili dok su poslanici već bili među njima. Zbog svega toga, draga moja braća, i zbog toga što su znali istinu, a nisu radili po njoj, Allah je izlio svoju mržnju i svoju srdbu prema njima i rasrdio se na Jevreje. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala to spominje u Kur'anu. Kaže uzvišeni, وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الدِّلَّةُ اَيْ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ. I na njih je spušteno poniženje i siromaštvo. I privukli su srđbu Allahu subhanahu wa ta'ala na sebe. Zalike bi ennom kanu yekfuruna bi ajatillah. Zbog toga što su bili nevjernici Allahove ajete. I zbog toga što su ubijali poslanike bespravno. Zalike bi ma'asav. To zato zbog toga što su griješili. Wa kanu ja'taduni. Svaku granicu su u zlu prekoračili i pretjeravali. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala spominje ubijanje poslanika u Kur'anu pa kaže: Afa kullama ja'akum rasulun ma la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Zar kada bi vam god koji poslanik došao sa onim što ne odgovara vašim dušama, vi ste se uzoholili, pa ste jedan dio njih utjeravali u laž, a drugi dio ste ubijali. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala to jasno u Kur'anu spominje. Zatim, draga moja braćo, Allah subhanahu wa ta'ala je
nagovještavao u prijašnjim knjigama, posebno u Tevratu i Inđilu, dolazak Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao posljednjeg poslanika. I svi su poslanici nagovještavali svojim narodima da će doći posljednji poslanik koji se zove Muhammed ili koji se zove Ahmed i opisivali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako će ga najbolje prepoznati. I Jevreji su dobro znali, draga moja braćo, i poznavali su poslanika dobro jer je bio opisan u njihovim knjigama. Allah dželešanu o tome govori u Kur'anu pa kaže: "Ellezine yettebi'un ar-rasule, an-nabiyy al-ummiy allazi yajiduna maktuban 'alayhi fi at-tawrat." Oni koji slijede poslanika, vjerovjesnika koji ne zna čitati i pisati, koje oni nalaze kod sebe u njihovim knjigama, u Tevratu i Inđilu, dobro zapisano. Šta su njegova svojstva? Ya'muruhum bil ma'ruf, naređivat će im dobro, vojenhahum anil munkir, i odvraćat će ih od zla, vojuhillu lahum at-tayyibat, i lijepa jela će im ohalalivati, odnosno dozvoljavati, a zabranjivat će im ružna djela. To su opisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje Allah spomenuo u Kur'anu, a koji se nalaze u Tevratu i Inđilu. Zatim Isa alejsalatu vesselam je govorio sinovima Izraela, odnosno Jevrejima: "Inni rasulullahi ilejkum jami'a." O sinovi Izraelovi, doista sam vam ja svima vama poslanik. I ja vam potvrđujem ono što je bilo u Tevratu, da je istina što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. "Wa mubashshiran bi rasuli yati min ba'di ismi Ahmed." I donosim vam radosnu vijest o poslaniku koji će doći poslije mene, koji se zove Ahmed, odnosno Muhammed, to je jedno te isto značenje. Dakle, jasno su im govorili da je Muhammed s.a.v. zadnji poslanik i da je obaveza vađi da se slijedi njegov šerijet, odnosno da mu povjeruju. I zbog toga su, draga moja braćo, oni došli u Medinu, Jevreji. Tri plemena su postojala u Medinu kada je poslanik s.a.v. postan sa objevom. Benu Nadir, Benu Qaynuqa i Benu Qurayza. To su tri jevrejska plemena. I oni su došli u Medinu jer Medina je opisana da će u njihovim knjigama da će poslanik u takvom i takvom mjestu učiniti hidžru, preseliti se. Međutim, oni su mislili, draga moja braćo, da poslanik može biti samo Jevrej, samo od njih samih. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala se smilovao jednom drugom narodu koji potiče od drugog Ibrahimovog sina Ismaila alejhi salatu vesselam, Arapima. Pa šalje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da bude od Arapa, od drugog sina Ismaila alejsalatu vesselam. Poslanik za kojeg je molio Ibrahim i Ismail u svojim domama kad su podizali Kabu. I kada su Jevreji vidjeli da poslanik, posljednji Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nije od njih, a prepoznali su ga da je to poslanik, onda su ponevjerovali u njega. Uznevjerovali su u njega. I oni su, draga moja braćo, prije nego se poslanik pojavio, Arapima u Medini prijetili poslanikom, pa su im govorili, jer su bili neprekidnim sukobima sa Arapima u Medini. Govorili su im: "Kada nam dođe nama poslanik, mi ćemo vas poraziti i poniziti." I kada su Ensari i Arapi iz Medine došli na hađ u Meku, jer su i tada i prije stavili na hađ, međutim iskriven hađ, i poslanik je počeo da ih poziva u vjeru, oni su rekli: "Ovo je onaj poslanik u kome su nam govorili Jevreji. Primite prvi islam od Jevreja i prigrlite ovu vjeru, jer ukoliko Jevreji prihvate poslanika, sa njim gotovi ste." I onda su oni požurili i prigrlili islam prije Jevreja. Međutim, Jevreji nisu htjeli čim je bio poslanik od Arapa. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi, govoreći da oni poznaju poslanika, da su ga poznali dobro po svojim svojstvima, pa kaže: "Ellezine ateynahumul kitabe ya'rifunahum kema ya'rifuna ibnahum." Oni kojima je data knjiga, to su Jevreji, kršćani, poznaju poslanika isto kao što poznaju svoje sinove. Nema šanse da ne mogu poznati svoga sina, makar se on pomiješao milion djece, on će da pozna svoje dijete. Isto tako kao što poznaje svoje dijete, isto tako su poznali poslanika Muhammeda sallam. Sa jasnim opisima kojim je spomenuo Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, وَإِنَّ فَرِيقَ مِنْهُ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ. Ali jedna skupina od njih jasno i svjesno skriva istinu. I poslušajte ovaj primjer koji će vam ocrtati veličinu njihove tvrdoglavosti i nevjerstva. Nisu normalno svi, neki od njih su primili islam. Čak neki od najučenijih od njih je Abdullah ibn Selam. Ovu predaju i način primanja islama i Abdullah ibn Selama bilježi Buhari u svojoj vjerodostojnoj zbirci hadisa. Čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, Abdullah ibn Selam je došao poslaniku i pitao ga je tri stvari koje samo zna poslanik. Kada mu je poslanik odgovorio na to, na ta pitanja tačno, on je rekao: "Ešhedu en la ilaha illa Allah wa ešhedu enneke Rasulullah." Kaže: "Svjedočim da Allah šanu jedino istinsko božanstvo i da si ti Allahov poslanik." Abdullah ibn Selam, najučeniji među Jevrejima. I poslije kaže poslaniku: "Ja Rasulallah, innel jehude qavmun buht." O Rasula, o Allaho poslaniče, doista su Jevreji narod koji laže, koji su skloni izmišljanju i potvaranju. "Pe in ja'lemu bi islami, qabla en tes'alahum jebhutun." I ako budu saznali
za moj islam i za moje primanje islama, prije nego ih budeš pitao, onda oni će lagati. Zato kada su došli poslanik sallam, Abdullah bin Selam se sakrio i onda je on pitao, ejju ređulina Abdullah fikum, kakav je čovjek Abdullah bin Selam među vama? Na kojem stepenu? Je li on poštovan, uvažavan kod vas? Oni su rekli, hajruna, obnu hajrina, o sejiduna, obnu sejidina. To je jedan je među najboljim od nas. To je čovjek i sin najuglednijih od nas. To je najučeniji od nas. Onda je Abdullah bin Selam izašao i rekao, ašhedu an la ilaha illallah, o anna Muhammeda Rasulullah. Sljedećim da Allah šanu jedan i da je Muhammed Allahov poslanik. Zatim u drugoj rivajetu, u drugoj vezi stoji da je rekao, ja mašir jahud, ittaqullah, o skupino jevreja, bojte se Allaha. Fa Allah illazi la ilaha illa huwa innakum lata'lamuna annahu rasulullah. Tako mi onoga, pored koje drugog božanstva istinskog nema, vi doista znate da je on poslanik. I znate sigurno da je istina ono sa čime je on došao. Zatim su oni rekli, kezebte, slagao si. I onda je poslanik istjerao i oni su rekli, on je jedan najgori od nas i sin najgoreg od nas i najveća neznalica među nama. Dakle, oni su znali i prepoznali poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, međutim nisu vjerovali. Zbog toga, draga moja braćo, Allah Žešanu u suri Al-Fatiha spominje tri vrste ljudi. Ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Siratal ladina namti alaihim ghayril maghdubi alaihim waddalin amin. Na put oni kojima si milo svoju darova. A ko su ti? To su mine nebijine, to su poslanici, vosiddiqine, iskreni, vosšuheda i šehidi, vosalihini, dobri ljudi. Dakle, prva skupina i prva vrsta ljudi jeste oni koji su saznali istinu i slijede je. To su muslimani. Oni koji su saznali istinu i slijede je, rade po tome što znaju. To su muslimani. A kaže Allah šano dalje, a nemoj nas uputiti na put oni koji su sržbu protiv sebe izazvali. To su jevreji, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, oni su znali, međutim nisu radili po tome. I svaki onaj, kažu islamski učenjaci prijašnje generacije, svaki onaj iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji bude znao, a ne bude radio po tom znanju, on se poistovjetio u jednom dijelu sa svojstvom jevreja. Dakle, nije dovoljno da muslimani znaju i poznaju. Nije dovoljno da znaju da Allah šano jedan, da jedino Allah šano zaslužuje obožavanje, da jedino Allah zaslužuje pokoravanje. Nije im dovoljno da znaju da je propisan namaz, poz, zekat, hadž i sve druge ibadete, da poznaju sve druge harame, ukoliko ne radi. Mora da se zna i da se radi. A međutim, ukoliko budu samo znali ovo, a ne budu radili, oni su se poistovjetili sa jevrejima. Jevreji su znali i nisu radili. I zbog toga je Allah prokleo, i zbog toga je se Allah rasrdio na njih. I mi molimo Allaha svakom namazu i na svakom rekiat na nas, ne učini od onih koji znaju, a ne rade. Što je svojstvo jevreja. I ne na put oni koji su zaludali, a to su kršćani, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oni nisu znali, ali su radili. Kako? Nisu imali znanja, ali su htjeli da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Mnoga vjerovanja su izmislili od sebe, bez ikakvog znanja. Pa su rekli, Isa je Allahov sin. Pa su rekli, Marijama je Allahova žena, na'udhu billahi min zalik. Utječemo se Allahu od toga. Onda su propisali mnoge druge ibadete. Šta im se sviđa, oni zabranju, što im se ne sviđa također. Zabranjuju ili dozvoljavaju na način na koji to njima odgovara, bez nikakvog znanja, i zbog toga su zalutali. I nije dozvoljeno mi u islamu da radimo bez znanja. Nije dozvoljeno i molimo Allah subhanahu da svaki puta na svakom rekiatu da ne budemo od onih koji rade, a ne znaju. Ne znaju šta rade. Nije dozvoljeno u islamu da insan radi kako se njemu čini. Mora da pita koliko ne zna. Koliko ne zna da klanja, ne može da klanja na svoj način. Mora da zna na koji način se klanja. Da posti, ne može da posti na svoj način. Ne može bez znanja da posti, ne može bez znanja da daje zekijat, ne može bez znanja da obavlja hađ. Ne može bez znanja nijedan ibadet da izvršava Allah subhanahu wa ta'ala. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su saznali istinu i rade po njoj. Da ne budemo od onih koji znaju, a ne rade. I da ne budemo od onih koji ne znaju, a rade. Pa da zalutamo sa pravoga puta. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas koristi od ovoga smo čuli. Ovo predavanje je bilo neki presek Allahove subhanahu wa ta'ala poslanice čovječanstvu cijelom, od Adem alaihi salatu wasalam, ukratko Ibrahim alaihi salatu wasalam, pa kako je, zbog čega se Ibrahim alaihi salatu wasalam, bilo nam je jasno na osnovu ovog predavanja, zbog čega se on smatra ocem čovječanstva, zbog toga što je on otac Ismaila i Ishaka, od Ishaka su svi poslanici, ostali koji Allah subhanahu wa ta'ala spomenu u Kur'anu, a od Ismaila je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zbog toga se on smatra ocem poslanika. Millet je bikum Ibrahim, kaže Allah džanu, millet ili vjere vašeg oca Ibrahima, vašeg oca Ibrahima, zbog toga on se smatra imamom i vođom bogobojaznih,
i onih koji isporavaju Allahu subhanahu wa ta'ala jednoću i klone se od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, a posebno širka pripisivanja Allahu subhanahu wa ta'ala druga. U sljedećem predavanju inshallah ta'ala ćemo ući u suštinu životopisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada se rodio i kako je primao objavu i tako dalje. Molim Allah subhanahu da nas učini od onih koji ćemo se okoristiti ovih riječi, da ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas. I da inshallah ta'ala ustrajemo u ovom dobrom djelu, da vas Allah nagradi što ste došli i odvojili svog dragocjenog vremena da poslušate da nešto o vašoj vjeri, i molim Allah subhanahu da budemo svi od onih koji se okoristili ovog znanja, da vas Allah nagradi.